Poštovani gledaoci, pratite žurnal. 14. april izgledao je ovako. U akciji Alfa uhapšeni bivši glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić i bivši visoki policijski funkcioner Zoran Lazović. Tužiloštvo ih tereti za stvaranje kriminalne organizacije i zloupotrebu službenog položaja. Iran kasno sinoć dronovima napao Izrael. Ta zemlja saopštila da je prestrela gotovo svaki projektil. Sve oči uprte u taj region zbog mogućeg odgovora Izraela. Na jedan oglas za rad u državnoj upravi u prosjeku se prošle godine prijavljivalo po 14 kandidata. Ženska rukometna reprezentacija bez plasmana na olimpijske igre. U ponedjeljak sunčano i vjetrovito do 25 stepeni. U policijskoj akciji Alfa rano jutro uhapšeni su bivši glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić i bivši policijski visoki funkcioner Zoran Lazović, saopšteno je iz uprave policije. Specijalno tužilaštvo tereti ih za stvaranje kriminalne organizacije i zloupotrebu službenog položaja. Ispred specijalnog policijskog odjeljenja je naša Ivana Vučinić. Ivana, jesu li Katnić i Lazović saslušane? Pa Gordana, prije nekih 15 minuta ovdje u prostori SPO-a priveden je Zoran Lazović i to uz jake mjere policijskog obezbjeđenja. Odmah nakon njega stigao i šef SPO-a Predrag Šuković. I dalje traje saslušanje bivšeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića koji je ovdje od 13 sati, što znači da on bukvalno već više od 6 sati, da se on više od 6 sati saslušava ovdje u prostorijama SPO-a i nije poznato kada će saslušanje biti završeno. Katnić i Lazović uhapšeni su pod nalogu SDT-a zbog sumnje da su počinili krivična djela, stvaranje kriminalne organizacije i zloupotreba službenog položaja. Podsjetit ću da je Katnić bio glavni specijalni tužilac u periodu od 2015. do 2022. godine kada je razriješen zbog toga što je stekao uslove za odlazak u starosnu penziju. Zoran Lazović je bivši službenik AMB-a, a 2019. godine izabran je za pomoćnika tadašnjeg direktora uprave policije Veselina Veljovića. Više o Katniću i o Lazoviću predlažem da čujemo u narednom prilogu. Milivoje Katnić bio je sudija pri Vojnom sudu, a taj posao je obavljao do ukidanja vojnog pravosuđa 2004. godine, nakon čega je prešao u apelacioni sud. Nakon osnivanja specijalnog državnog tužilaštva, Katnić se kandidovao za glavnog specijalnog tužioca, gdje je izabran prvi put 2015. a drugi put 2020. godine. Njegovu kandidaturu obilježili su navodi o učešću na Dubrovačkom ratištu, brojne optužbe da je tokom invazije na Hrvatsku bio odgovoran za pljačke i paljevine u Cavtatu, što je on više puta demantovao. Milivoje Katnić izdao je nalog za hapšenje bivšeg visokog funkcionera DPS-a Svetozara Marovića, koji je kasnije priznao da je bio šef Budvanske kriminalne grupe, koja je oštetila državu za više desetina miliona eura. Marović je potpisao sporazum o priznanju krivice, nakon čega je otišao u Beograd gdje i danas boravi. Zato dio javnosti sumnja da je sve to dio plana sa Katnićem u korist dijela DPS-a. Ono što je obilježilo njegovu karijeru jeste takozvani državni udar, kada je u jesen 2016. na dan parlamentarnih izbora izveo hapšenje grupe koja je kasnije optužena i prvostepeno osuđena za pripremu terorizma. Ta presuda je ukinuta i u toku je ponovno suđenje. Među optuženima su i tadašnji lider IDF-a Milan Knežević i aktuelni šef parlamenta Andrija Mandić. Od tada do danas brojne su sumnje u rad Katnića u tom predmetu gdje se između ostalog tvrdilo i da je DPS-u i partnerima tada pomogao da dobiju većinu na izborima. Nakon pada DPS-a 30. augusta nova parlamentarna većina izmijenila je zakon o državnom tužilaštvu, a potom formirala i novi tužilački savjet koji je razriješio Katnića funkcije zbog toga što je stekao uslove za odlazak u starosnu penziju.
Karijera Zorana Lazovića krenula je uzlaznom putanjom nakon podjele DPS-a 1997. godine, a za vrijeme mandata prvog direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost Duška Markovića od 2005. do 2010. godine Lazoviću su povjerene brojne funkcije, a bio je i načelnik Osijeka za borbu protiv organizovanog kriminala i terorizma. Lazović i njegov tada najbliži saradnik u AMB-u Duško Golubović, kojem su tada spočitavani prisni kontakti sa Naserom Keljmedijem, u aprilu 2015. godine otišli su iz službe, a Lazović se vraća 2019. godine kada je imenovan za pomoćnika tadašnjeg direktora uprave policije Veselina Veljovića. Iz tajne službe dovodi sina Petra Lazovića, kojeg je priključio timu za podršku sektora za borbu protiv organizovanog kriminala, kojeg su pratile brojne kontroverze, ali i optužbe za zloupotrebu službenog položaja, nečovječno postupanje, mučenje, ali i brutalnu policijsku torturu. Pred kraj mandata, tadašnji menadžment uprave policije, na čijem čelu su bili Lazović i pomoćnik Enis Baković, su 28. decembra 2020. godine ukinuli mjeru zabrane ulaska u Crnu Goru srpskim državljanima Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću, a na zahtjev srpskih bezbjednostnih službi. Lazović je smijenjen početkom marta 2021. godine, a u jesen te godine saslušavanje u istrazi oko skidanje zabrane Belivuku i Miljkoviću. U ljeto 2022. godine, po nalogu SDT-a, na osnovu brojne Sky komunikacije Europola, uhapšen je Lazovićev sin Petar, protiv kojeg je do sada podignuto nekoliko optužnica i otvoreno više istraga zbog saradnje sa kavačkim klanom. Katnić je tada tvrdio da je Petar Lazović bio na tajnom zadatku i da je prikupljao podatke. Posjetimo krajem 2022. godine uhapšen je Katnićev najbliži saradnik, specijalni državni tužilac Saša Čađenović, zbog sumnje da je zloupotrijebio službeni položaj u predmetu Sky dokumentacije oko Petra Lazovića i veza sa kavačkim klanom. Predsjednik Jakov Milatović ohrabrio SDT i SPO da nastave borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije neselektivno i nezavisno, isporučujući prijeko potrebnu pravdu kao temeljnu vrijednost svakog demokratskog društva. Premijer Milojko Spajić kazao je da akcija hapšenja svjedoči o stepenu infiltracije organizovanog kriminala u institucije sistema koje su stvorene za vrijeme bivših vlasti. Spajić je pozdravio kontinuiranu borbu SDT-a protiv svakog vida kriminala i korupcije i poručio da će vlada nastaviti da obezbjeđuje adekvatnu podršku. Akcija SDT-a dokaz je posvećenosti vladavini prava, poručuje ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović. Oglasio se i bivši premijer Dritan Abazović, koji je poručio da je ovo veliki dan za pravdu u Crnoj Gori. Iz Nove srpske demokratije poručuju da je DF bio najveća žrtva, ali i najveći borac protiv političkog progona koji je izvršavao dvojac Katnić-Lazović, te da očekuju da će tužilaštvo u transparentnom procesu dokazati šta je radio taj dvojac i njihovi mentori. Poručuju da niko ne želi da im se doda gram odgovornosti više nego što su je imali, ali isto tako ni da im se bilo koje kršenje zakona ili zloupotreba zaboravi i prećuti. Dodaju da je vrijeme montiranih i izmišljenih procesa prošlost. Nova Crna Gora, poručuju, zaslužuje da vidi istinu i pravdu na dijelu. Hapšenja su pozdravila i Pokret Evropa Sad, Demokrate, SNP, DNP. Iz Demokratske partije socijalista saopšteno je da je jutrošnja akcija nastavak prakse revanšizma, koji traje od 30. avgusta, koji, kako kažu, za cilj ima kriminalizaciju prethodne vlasti po svaku cijenu uz ambiciju da se, osim političke štete, sruši i optužnica u slučaju državni udar. Komentari političkih subjekata i nosilaca javnih funkcija povodom realizacije tužilačko-policijske akcije predstavljaju okolnost zbog koje bi se mogao steći utisak javnosti o ugrožavanju samostalnosti državnog tužilaštva, čemu se državno-tužilačka organizacija odlučno suprotstavlja, saopštio vrhovni državni tužilac Milorad Marković. On je kazao da je uspostavljanje vladavine prava zadatak svih institucija i društvenih činilaca i na njenom unapređenju treba da rade svi zajedno, ali svako u okviru svojih, ustavom i zakonom definisanih nadležnosti. A vijest dana iz svijeta dolazi iz Izraela. Iran je sinoć napao Izrael. Izraelske vlasti saopštile su da su tokom noći uz pomoć saveznika uspjele da se odbrane od iranskog napada, ističući da su zajedno sa svojim saveznicama presrele 99% od više od 300 dronova i raketa upućenih na izraelsku teritoriju. Iranske oružane snage saopštile su da je sinoćni napad na Izrael ostvario sve ciljeve i da Iran nema namjeru da nastavi operaciju, osim ako Izrael preduzme akcije protiv njega.
Međutim, regionalne tenzije su i dalje visoke uz strahovanja o daljoj eskalaciji u slučaju izraelskog kontranapada. New York Times, pozivajući se na izvore iz Bijele kuće, prenosi da Izrael neće odgovoriti na napade. Najgori od svih scenarija, tako svjetski analitičari komentarišu napad Irana na Izrael. Iranska revolucionarna garda potvrdila je kasno sinoć da je lansirala veliki broj dronova ka Izraelu kao osvetu za brojne napade Izraela, uključujući i napad na iransku ambasadu u Damasku, u kome su poginuli dvojica generala. Kako je prenijela iranska novinska agencija, vazduhoplovne snage te zemlje ispalile su desetine projektila na izraelske ciljeve. Uslijedilo je nekoliko najdužih sati po dvije zemlje, region, ali i svijet. Toliko je dronovima trebalo da stignu do cilja. Međutim, Izrael je u toku noći saopštio da je 99% od oko 300 projektila koje je Iran ispalio na Izrael tokom noći presrela protivvazdušna odbrana. Neki od projektila uspjeli su da zaobiđu odbranu Izraela, pogodivši vazdušnu bazu Nevatim u južnom Izraelu. Iranska prijetnja naišla je na vazdušnu i tehnološku superiornost izraelske odbrane. U kombinaciji sa jakom koalicijom sa saveznicima presreli smo ogromnu većinu projektila. Iran je ispalio 120 balističkih projektila na Izrael. Mnoge od njih oborio je sistem protiv vazdušne odbrane velikog dometa strijela, iako su neki od projektila uspjeli da zaobiđu odbranu Izraela, pogodivši vazdušnu bazu Nevatim u južnom Izraelu. Blokirali smo ih, napisao je i izraelski premijer Benjamin Netanjahu na mreži X u toku noći. Spasioci su objavili da je 7-godišnja djevojčica teško povrijeđena u Južnom Izraelu, mada, kako su rekli, policija i dalje istražuje okolnosti u kojima se to desilo. Čitav svijet je vidio ko je Iran, zemlja terorizma, ništa nije gotovo, moramo biti spremni za svaki scenarij. U međuvremenu, prvi talas smo uspjeli da blokiramo i to sa ogromnim uspjehom. Svijet sada strahuje od žestokog odgovora Izraela, no Iran je upozorio da će odgovoriti jačom silom ukoliko Izrael bude uzvratio na udare. Što se nas tiče, ova operacija je završena i nemamo namjeru da je nastavljamo, ali naš odgovor će biti mnogo veći od ove vojne akcije ukoliko se Izrael odluči na odmazdu protiv Irana. Nižu se reakcije svjetskih lidera. Neki otvoreno osuđuju Teheran, a drugi zovu na momentalno primirje u Gazi, dok gotovo svi pozivaju na smirivanje u trenutku velikih tenzija na Bliskom istoku. Predsjednik Sjedinjenih Država Joseph Biden rekao je da je ta zemlja posvećena odbrani Izraela. U pomoć Izraelu sinoć je pritekla i Velika Britanija. Zahvaljujući međunarodnim koordinisanim naporima u kojima je učestvovala i Velika Britanija, skoro svi ovi projektili su blokirani i životi su spašeni ne samo u Izraelu, već i u susjednim zemljama kao što je Jordan. Napad na izraelsku teritoriju koji je Iran izveo večeras je neopravdan i krajnje neodgovoran. Iran rizikuje dalju eskalaciju u regionu. Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres pozvao je sve da se suzdrže od akcije koje bi vodile velikim sukobima na više frontova na Bliskom istoku. Premijer Kanade Justin Trudeau rekao je da napadi pokazuju još jednom zanemarivanje mira i stabilnosti u regionu iranskog režima. Kina je izrazila duboku zabrinutost zbog trenutne eskalacije. Pakistan smatra da su napadi posljedica sloma demokratije. Putin je poručio da će Rusija podržati Iran ako Sjedinjene Američke Države napadnu iransko tlo. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija zasjedaće na zahtjev Izraela povodom iranskog napada projektilima. Crnogorsko ministarstvo vanjskih poslova saopštilo je da osuđuje napad Irana na Izrael i pozivaju na hitan prekid neprijateljstava. Dalje, tenzije na Bliskom istoku su duboko zabrinjavajuće. Deeskalacija i uspostavljanje stabilnosti u regionu su od najveće važnosti, navode iz ministarstva na društvenoj mreži X povodom najnovijeg napada dronovima. Čućemo i ostale vijesti. Rok za prijavljivanje kandidata za predsjednika Vrhovnog suda na 8. javni oglas ističe u ponedjeljak. Zbog slabog interesovanja neizvjesno je da li će uskoro biti popunjena čelna pozicija u sudstvu. Javni oglas raspisan je 4. aprila, a Evropska komisija dala je Sudskom savjetu rok do 24. aprila da okonča jedno od ključnih privremenih mjerila za poglavlja 23 i 24, odnosno da izabere predsjednika Vrhovnog suda.
Ministarstvo unutrašnjih poslova donijelo je odluku o određivanju upravnih dana od 15. aprila do 1. avgusta, tokom kojih će poslodavci, predstavnici turističke privrede kao i stranci imati priliku da na jednom mjestu u krugu policijske stanice u Petrovcu podnesu zahtjeve za izdavanje ličnih karata, pasoša, vozačkih dozvola, izvoda iz matičnih registara i uvjerenja i ostalih dokumenata. Cilj je, kako je saopšteno iz MUP-a, da se smanje gužve i čekanja. Ukupan profit 15 najvećih hotela i hotelskih grupacija u Crnoj Gori na kraju prošle godine iznosio je 30,44 miliona eura. Pored dobiti, značajno su im porasli i ukupni prihodi kao i broj zaposlenih, pokazuju novi podaci o njihovom poslovanju. Kako prenosi portal Bankar, na kraju prošle godine 15 najvećih hotela prihodovalo je oko 230 miliona eura, što je za 38 miliona eura više nego godinu ranije. Ovih 15 kompanija na kraju prošle godine zapošljavalo je oko 3.500 radnika. Na interne i javne oglase kao i na konkurse Uprave za ljudske resurse prošle godine prijavilo se gotovo 10.000 osoba za 10.053 radna mjesta, odnosno za 725 pozicija. To znači da se na jedan oglas za rad u državnoj upravi u prosjeku prijavljivalo po 14 kandidata. Kako smo došli do toga da danas svi hoće da rade u javnom sektoru? Ekonomista Mirza Krnić sjeća se kako prije 15 godina, kada je on završio fakultet, gotovo niko nije htio da radi u državnom sektoru. Tada je rad u privatnim preduzećima i pokretanje sopstvenog biznisa bio mnogo privlačniji, dok je danas sasvim drugačija priča. Svi hoće da idu da rade u javni sektor. Lakše im je, veće su plate, to je totalno nerealno da imamo toliko veće plate u državnom sektoru nego privatno, gdje prirodnije je da se više radi. Svo poštovanje jednog dijela ljudi na kojima počiva sistem. Trenutna situacija, ističe Krnić, posljedica je zanemarivanje privrednog sektora, ali i činjenica je da obrazovni sistem ne priprema učenike i studente za tržište rada. Treba promovisati preduzetništvo kao poželjnu kategoriju, da oni koji žele da idu ka tome, da se gleda na koji način da im se pomogne, prije svega mladima nakon navršenih studija. Nije sporno da država i malo izgubi u početku, jer dugoročno ćemo svi biti na dobitku. Treba gledati kako da se uklone barijere i smanji administracija, odnosno birokratija za male biznise i za preduzetnike. Državna administracija treba da bude podrška privredi, a ne konkurencija, kaže Krnić, koji ističe da je poražavajuće to što prema svim anketama mladi ljudi vjeruju da je važnije poznanstvo nego znanje. Interesantan je i podatak da je najviše zaposlenih, ali i nezaposlenih u kategoriji od 25 do 49 godina. Ta starosna grupa, to su nekako najproduktivnije godine, pa ne čudi što imamo najviše i zaposlenih i nezaposlenih u toj kategoriji. Jedan dio ljudi nema potrebne kvalifikacije, jedan drugi dio nema adekvatnu ponudu, a partitokratija je dovela do toga da mnogi traže posao preko partije i na kraju ga i dobiju, ali to prosto nije dobro za tržište. A za tržište nije dobro ni to što gotovo niko ne želi da radi u privatnom sektoru, zbog čega poslodavci muku muče da nađu radnike. Na interne i javne oglase, kao i na konkurse Uprave za ljudske resurse, prošle godine prijavilo se gotovo 10.000 osoba za 1.053 radna mjesta, odnosno za 725 pozicija. To znači da se na jedan oglas za rad u državnoj upravi u prosjeku prijavljivalo po 14 kandidata. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Hoće li radovi na putevima biti gotovi do ljetnje sezone? Košarkaši budućnosti Voli ubjedljivi protiv Zadra, SC derbi u ponedjeljak sa Crvenom zvezdom u četvrtfinalima ABA lige. Započeti radovi na putnoj infrastrukturi trebalo bi da budu gotovi do početka ljetnje sezone, najavljuju iz Uprave za saobraćaj. Trenutno je aktivno 20 gradilišta, među kojima i bulevar od Tivta do Jaza, kao i put Rožoje Špiljani na graničnom prelazu sa Srbijom. Iz Uprave obećavaju da uprkos radovima neće biti dugih zastoja tokom turističke sezone, te da potpunih obustava saobraćaja neće biti ni na jednoj saobraćajnici.
Na oko 20 projekata putne infrastrukture u Crnoj Gori trenutno se izvode radovi. Ipak iz Uprave za saobraćaj stižu uvjerenja da predstojeća ljetnja sezona neće trpjeti zbog toga. Radovi se izvode planiranom dinamikom, pa i tamo gdje su aktivna gradilišta neće biti dugih zastoja. Što je ostalo jedino da, ajde, da kažem tako da kasnije, jeste ovaj put Rožaj Špiljani, znači od Rožaja ka granici sa Srbijom. Za sad smo zadovoljni kako se radovi izvode, tako da računam da će i to biti završeno do 15. juna kako su i obećali izvođači. Naravno, ne bi trebalo da bude, nadam se, nekih većih problema. Ostali projekti su, ajde kažem, svi u roku. Trenutno najveće gradilište u Crnoj Gori je između Mojkovca i Berana u dužini od 40 km, a finansira se iz sredstava Evropske investicione banke. Najskuplji projekat putne infrastrukture koji se trenutno realizuje je Tivat Jaz u dužini od 16 km i košta 53 miliona eura. Potpune obustave saobraćaja neće biti ni na ovoj saobraćajnici. Tokom ljetne turističke sezone nema totalnih obustava saobraćaja. Obustave će biti do 1. juna ili do 15. juna, vidjet ćemo još, ali uglavnom nakon toga ne smije biti obustava saobraćaja, eventualno kratko zadržavanje i to je to. Što se tiče bulevara Tivat Jaz, tu ćemo se dodatni oprez da stavimo. Kao što sami znate, trenutno se izvode radovi i nema uticaja gradilišta na samo tok odvijanja saobraćaja. Neki projekti biće završeni i prije roka, kaže Vuksanović. Završit ćemo također i put Cetinje Čevo, završit ćemo i Čekanje Čevo, završit ćemo Bajičku ulicu na Cetinju, završit ćemo, danas se završava klizište Gojaković, znači niz projekata, pokušavamo da sve do juna mjeseca završimo kako ne bi bilo problema. Vuksanović napominje da rekonstrukcija i modernizacija putne infrastrukture zahtjeva povoljne vremenske prilike, pa su radovi u oči sezone neminovnost. U slučaju Rožaje Špiljani, kaže, kašnjenje je uslovila i usložila situacija sa COVID-om. To je posljednji, da kažem, COVID projekat koji je ostao. Tu je na gubitku i država i zbog roka i zbog svega i znati sami zbog cijena materijala, tu je na gubitku izvođač. Izvođač je smogao snage i nije htio da ide u proceduru aktiviranja bankarske garancije, nego su krenuli da završe taj projekat pored svih nedaća koje su imali i država Crna Gora i sam izvođač. Nadam se da sa završetkom toga projekta ulazimo u sve neke druge, da kažem, zdrave projekte i zdrave priče da nećemo imati u buduće takvih problema. Vuksanović najavljuje da će uskoro biti otvoren novi tender za radove na obilaznici oko Rožaja, koje nije u roku i po dogovoru završila bosanska firma Euroasfalt. Ka toj firmi aktivirana je garancija i do sada je državi vraćeno 1 milion eura. Romska zajednica ove godine svoj dan obilježila je u nešto boljem položaju, kazao je za prvu nacionalni koordinator Sokolj Beganaj. I ove godine svi politički akteri su poručili da je neophodno da se ova zajednica uključi u političke procese, a Beganaj smatra da je ključ za to ipak obrazovanje. Dok ne budemo imali našeg predstavnika u parlamentu, prava nećemo zadovoljiti. Čini se da je došlo vrijeme da se praksa diskriminacije i zloupotrebe romsko-egipćanske populacije u političke svrhe prekine. Međutim, put inkluzije je prilično dug i vrlo često posut trnjem. Nacionalni koordinator za Rome Sokolj Beganaj rješenje vidi u obrazovanju mladih ljudi, dok građanski aktivista Dževdet Pepić uzrok lošeg položaja Roma isključivo vidi u nepravednom društvu. Da ih dodatno motivišemo da napred mogu ići i da shvate da ukoliko nisu obrazovani, svak može da manipuliše sa tom zajednicom. Jer lako je manipulisati sa nekoga ko ne poznaje ni zakone, nije ni obrazovan, nije ni pismen i onda lako ga može kupiti i za 20 eura ili 50 eura. Da li je ključ u obrazovanju? Da, ali da li je ključ u ovakvom obrazovanju? Bogom je velika sumnja. Mislim da previše idemo ka tom zadovoljenju forme. A zadovoljenje forme jeste i ono obrazovanje, ajde da se broji, jer gledajte, obrazovanje ne znači isto i obrazovan čovjek. Pepić navodi da je dobar potez da Romi imaju predstavnika u parlamentu, ali iskazuje i bojazan da li će se tako zadovoljiti potrebe nekolicine pojedinaca, dok će romska zajednica nastaviti život u ekstremno lošim uslovima širom Crne Gore. Uvijek samo gledamo da riješimo posljedice,
A uzrok svega je praktično jedno totalno nepravednom društvu gdje neko vrijedi više, neko manje. Sve je veći broj mladih obrazovanih Roma koji se uključuju u politiku. Sačuvati dostojanstvo i slijediti interese zajednice, ono je što se očekuje od lidera. Moraju da budu odgovorni i moraju da prate interese svoje zajednice i na taj način će dobiti bolju budućnost za samu svoju zajednicu, a opet će ih zajednica uz to onda više uvažavati i slediće njihove stope. Na nedavno održanom drugom romskom parlamentu, predsjednik Skupštine Crne Gore kazao je da postoji 6 ključnih oblasti na koje se mora usmjeriti pažnja kada se govori o integraciji Roma. Obrazovanje, zdravstvo, zapošljavanje, pravni socijalni status i porodična zaštita. Na potezu država i društvo. Ove zajednice nemaju svoje autentične predstavnike u Skupštini Crne Gore. Ženska rukometna reprezentacija neće ići na olimpijske igre u Parizu. Crna Gora je odlučujući meč za plasman izgubila od Slovenije 30-26. Biće to prvi put za rukometašice da propuste neko veliko takmičenje nakon 17 uzastopnih učešća. Ponovo je tim Bojane Popović bio u zaostatku tokom čitavog meča i nije imao pravih šansi za pobjedu. Slovenija sa Draganom Adžićem prvi put u istoriji ide na olimpijske igre. Selektorka Bojana Popović je najavila i mogući odlazak sa klupe reprezentacije. Strašno mi je žao, jedna mlada generacija koja sigurno ima perspektivu veliku, moraju da prožive ovakve utakmice da bi osjetili kako je to neko iskustvo je neprocenjivo. Imaš mnogo godina, svi su oni mladi, imaće još prilike da osete draž olimpijskih igara. Ja sam sigurno u to jer ovo je jedan dobar tim, jedna dobra ekipa koja se dobro drži zajedno i ja sam ponosna što sam bila trener ove reprezentacije sve ove koliko godina, 3-4. Ubjedljiva pobjeda košarkaša budućnosti Voli u prvom meču četvrtfinala ABA lige. Plavo-bijeli su savladali Zadar u Morači 100:69. Košarkaši budućnosti Voli ostvarili su zacrtano. Odbranili domaći teren u prvom meču četvrtfinala ABA lige. Bilo je više nego ubjedljivo, zahvaljujući fantastičnom drugom dijelu. Mislim da smo u drugo poluvrijeme krenuli agresivnije u obrani i iz toga dobili lagane poene. I mislim da kad smo se opustili i počeli da igramo timsku obranu, i onda ide i napad. Razlog sjajne igre je i to što je MVP lige Luka Božić sveden na samo 2 poena. Prvi put se u strilce upisao tek u 35. minutu. Najbolji u budućnosti bio je FRL sa 17 poena, 15 dodao Tanasković. Posebno smo se pripremali. Slavković je odradio vrhunski posao, Popović je isto odradio vrhunski posao na njemu. Makundu je, svi smo se rotirali, pomagali smo jedan drugom i to je dalo rezultat da smo pobjedili sa oko 30 razlike. Drugi meč je u Zadru 19. aprila, eventualna Nestorica ponovo u Morači. Veliki ispit očekuje SC Derbi. Studenti u ponedjeljak gostuju Crvenoj zvezdi u prvom meču četvrtfinala. Tim Dejana Jakare plasmanu do igravanja osiguraju u posljednjem kolu, kada je upravo Zvezda savladala Split i spriječila da prestignu podgorički sastav. Duel u Beogradu počinje u 18 sati, a revanš je 22. aprila u Morači. Ja mislim da ova četvrtfinalna serija protiv Zvezde je samo neka nagrada za sve što smo sad uradili, ali i naravno i neka utakmica sa Zvezdom. Kao nećemo ići u utakmicu sa bijelom zastavom da idemo da je samo to nagrada, jer ako tako razmišljamo onda nemamo šanse da iznenadimo. Lopta je okrugla, tako da nikad se ne zna, ali ja idem naravno na utakmicu, ćemo biti spremni da probamo da iznenadimo. Biće veoma teško, jednostavno. Mi ćemo da idemo tamo maksimalno motivisani, sa velikom energijom, neće nam faliti toga motiva. Pokušat ćemo sve što je u našoj moći da uradimo, ali ne prijetimo Zvijezdi, ali daćemo svoj maksimum. Arsenal i Stivt savladao je Sutjesku 1-0 u posljednjem meču Meridianbet fudbalske lige. Stivćani su prekinuli niz Nikšićana od 9 utakmica bez poraza, a na vrhu je ponovo izjednačen. Budućnost je savladala Rudar 3-1, dok je Dečić izgubio od Petrovca 2-1. Tim iz Tuzi ipak ima bolji međusobni skor od plavo-bijelih. U ostalim mečevima jedinstvo bolje od Jezera 2-0, dok je Mornar slavio protiv Mladosti 5-1. Thank you.
U ponedeljak će kiša padati u centralnim, istočnim i sjeveroistočnim predjelima Evrope. Na jugu će biti sunčano i veoma toplo. Najtoplije će biti na Balkanskom i Pirinejskom poluostrvu, temperatura preko 30, a najhladnije na sjeveru Rusije, oko 5 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u ponedjeljak sunčano i veoma toplo, u mnogim predjelima i tropski toplo. Maksimalna temperatura do 33. U Crnoj Gori u ponedjeljak sunčano i veoma toplo. Duvaće umjeren do jak jugozapadni vjetar na planinama na sjeveru sa olujnim udarima. Jutarnja temperatura 9, maksimalna dnevna 25 stepeni. U Podgorici sunčano, duvaće slab sjeverozapadni vjetar. Minimalna temperatura 16, maksimalna dnevna 22. Pratili ste žurnal. Budite i uz jutro. Kolege sutra govore o zatvorenosti institucija kada je saradnja sa medijima u pitanju. Gosti u studiju bit će novinarka Vijesti Jelena Jovanović, urednik na gradskoj televiziji Nikola Đurović, novinar televizije Prva Balša Radosavović i savjetnica predsjednika vlade i rukovoditeljka službe za odnose s javnošću Jovana Bojović. Ostanite uz Prvu. Želimo vam ugodno večer.